Evo prvog napada Radničkog, prva možda i prilika za goste, velika šansa, 0-1! Pa nije prošlo ni 2 minuta igre na gradskom stadionu u Priboju, Radnički vodi 1-0. Kakav kiks odbrane Zlatibora i hladan tuš za ovde nekoliko stotina navijača Zlatibora koji su ovde na ovoj zapadnoj tribini, na ovoj suprotnoj, verovatno i možete da ih vidite, jedna grupa od 30-ak najvatrenijih navijača iz Kragujevca koji su doputovali, koji su uvek uz klub i sa klubom gde god da igra. Bili su uz klub i kada su bili 3. liga pre 2 godine. Lukić. I dalje Lukić. Na pravom mestu Glišović. Evo šuta, 0-2! Mile Vujasin postiže gol. 0-2 u Priboju. 12. minut utakmice. Kakve golove prima Zlatibor na startu ovog meča. Bogdan Miličić. Evo šuta Miličića, lopta prelazi preko prečke. Jedan prvi ozbiljni napad domaćeg tima u 16. minutu. Jedan od najstandardnijih ove sezone, Bogdan Miličić, ako se ne varam, nije propustio ni 1 minut tokom ovog prvenstva. Nekadašnji fudbaler Slobode iz Užica. Tasić je skočio, Miličić, evo šanse, brani Rejčević. Zlatibor je sada bio najbliži postizanju gola. Evo tek u 38. 9. minutu, 5-6 minuta još do kraja prvog poluvremena. Nekoliko puta je već pokušavao Miličić na ovoj utakmici, sada levom nogom, ali nije tu bilo puno problema za Rejčevića. Biće ovo i još jedan udarac sa ugla, ako se ne varam, već 6. za Zlatibor. Vujasin, već smo videli da ima jak udarac levom nogom, odlučio se za Varjačića. Nije najbolje centrirao Varjačić, ali evo prilike za Todorovića. Brani Divac i na kraju Glišović izbacuje loptu sa gol linije. Sada Jokić, još jednom Varjačić. Radnički bliže 3. golu nego Zlatibor prvom. Njih dvojica su došli da bi upravo nadomestili tu prazninu u odbrani i vidjet ćemo kako će sve funkcionisati. Evo šuta, stativu pogađa Todorović, samo da vidimo da li je ofsajd. Nije, 0-3. Zaista mi se učinilo da je zaspao tamo u ofsajdu Maksimović, međutim ostala je zastavica dole. Maksimović je prihvatio loptu koja se odbila od stative, prethodno je šutirao Todorović i prilično jeftino Zlatibor prima i ovaj 3. gol. Zaista u jednom momentu činilo mi se da je u ofsajdu, i to dubokom ofsajdu, Maksimović, međutim u mnogo boljoj poziciji nego što smo mi ovde. Na tribinama je pomoćni sudija Dragan Nikolić, on je prvi pomoćnik ovde ispod ove zapadne tribine. Njegova zastavica je ostala spuštena, tako da je gol regularan. Maksimović, njegov 2. gol na utakmici, prvi je postigao u 2. a evo u 54. minutu nezvanično i ovaj svoj 2. a za Radnički 3. gol. Tomislav Todorović inače došao u Kragujevac pred početak ove sezone i isključivo zaslužan za to je njegov bivši trener Darko Tešović, koji ga je doveo iz Nove Pazove. S obzirom da je Darko Tešović prethodne sezone bio trener Radničkog iz Nove Pazove, član Srpske lige grupa Vojvodina. Evo šansi i evo gola. 1-3. Da li je u pitanju Milanović? Izgleda da jeste štoper Zlatibora postigao gol i 10 minuta pre kraja 1-3. Ako ništa drugo, Zlatibor nastavlja niz utakmica kao domaćin sa barem jednim postignutim golom. Radnički je dakle došao do trijumfa, došao je do svog 12. trijumfa, 12. pobjede u ovoj sezoni i 40. osvojenog boda. Vidjet ćemo
u zavisnosti od rezultata na ostalim mečevima koliko će poboljšati svoj plasman na tabeli, ali svakako ovo je veliki stimulans za mladu ekipu iz Kragujevca za nastavak sezone da se bori za jedno od mesta koje će odvesti ovaj tim u Superligu Srbije. Biće zaista mnogo teško doći do tog cilja.